Želim da pozdravim prije svega uvažene goste predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i našu buduću predsjednicu Željku Cvijanović i predstavnika iz Republike Srpske u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Stašu Košarca. Pozdravljam goste i prijatelje iz drugih opština. Vama, poštovani naši sugrađani, želim da se zahvalim što ste došli da podržite rukovodstvo Republike Srpske i promociju stranke nezavisnih socijaldemokrata. Naša stranka je stranka jedinstva, sloge i prosperiteta. Uvijek spremni da rade u interesu srpskog naroda i očuvanju Republike Srpske, bez obzira na probleme na koje nailaze. U to smo se uvjerili mnogo puta, ne samo ove godine, nego i prethodnih godina, donoseći hrabre, mudre odluke. Naravno, na čelu sa predsjednikom Republike Miloradom Dodikom i predsjednicom vlade Željkom Cvijanović. Vrlo često čujemo pitanja i komentare šta je vlast uradila, šta je ostvarila. Naravno, naša vlast je mnogo uradila i mi smo ponosni na njih, njihovim radom i njihovim rezultatom. A pomenut će neke od njih zato što ih je puno. To je izgradnja bolnica, vrtića, autoputeva, izgradnja objekata za smještaj porodica poginulih boraca, povećanje plata, povećanje penzija, pomoć ugroženim porodicama. Ne mogu da ne pomenem jednu vrlo bitnu stvar, to je izgradnja puta Čemerno, koja nije za vrijeme bivše Jugoslavije, niko se sjetio da je izgradi, ali sjetio se naš predsjednik Milorad Dodik sa svojim saradnicima. Svjedoci smo da je vlada ulagala u sve opštine u Republici Srpskoj, a ranijih godina i u našu opštinu, kao što je Dom kulture, putevi, javna osvjetljenja. A pogledajte danas i ovaj objekat. Uz pomoć vlade i vrijednog radnika, direktora šumarstva Neđa Marića, dobili smo jedan predivan objekat koji je bio devastiran. Čak nismo smjeli sa našom djecom prošetati pored njega. Zato, poštovani građani, vi nijeste obični glasači, kao što nam se negdje ranije govorilo. Svaki vaš glas je podjednako bitan. Vi ste i glasači i birači. Vi birate ko će nas voditi u našu budućnost. A oni su svojim dosadašnjim radom, hrabrošću, odlučnošću, čuvanjem tekovina Republike Srpske dokazali da je najbolji izbor za predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. A za predsjednika Republike Srpske gospođa Željka Cvijanović. Naravno, daćemo podršku i ostalim našim kandidatima. Podržimo ih da nastave put kojim su krenuli. Put koji vodi u bolju budućnost za sve nas. I na kraju, a ja kao kandidat za Narodnu skupštinu Republike Srpske, ću se zalagati svim snagama za bolji život svih nas, a veliku energiju i trud usmjerila bih na razvoj istočnog dijela Republike Srpske, a posebno našeg Čajniča. Hvala.